završen je drugi upisni krug u Kovačičku gimnaziju Mihajlo Pupin. Naša ekipa posjetila je ovaj događaj i ovom prilikom razgovarali smo sa direktorom ove obrazovne ustanove Mišom Žijakom. Nažalost, u drugom upisnom krugu nije se upisao ni jedan učenik. To je zato što u prvom upisnom krugu ostalo je veoma malo neraspoređenih učenika u našoj opštini. Kako u našoj opštini, tako i u cijeloj državi Srbiji. Znači, više je bilo slobodnih mjesta u srednjim školama nego što su nego učenika koji su završili osnovno obrazovanje. Još u augustu učenici koji nisu polagali završne ispite, ako su bili sprečeni da polažu u junu, znači još u augustu još ima jedan rok, ali isto tako tu ne očekujemo upis učenika, jer po našim saznanjima, znači 99% učenika je u stvari polagao završni i upisao srednje škole u ova prva dva kruga. Koje su prednosti upisa u ovu obrazovnu ustanovu? Mislim da učenici iz naše opštine imaju veliku prednost ako upišu srednju školu u Kovačici. Prvenstveno je to zbog putovanja. Učenici iz naše opštine do Kovačice putuju 50 minuta, do drugih škola sat ili dva sata i u povratku. Ako to vreme iskoriste za učenje, verujem da bi bili odlični učenici. Druga prednost je što naša škola radi samo u jednoj smjeni, to je nastava, redovna nastava traje od 7:30 do 14:30, tako da ostaje cijelo poslijepodne slobodno zabavljanje sportom, slobodne aktivnosti, kulturnim aktivnostima. Možda još jedna prednost je da u ovoj školi rade i nastavnici koji već učenici poznaju, jer ovi nastavnici rade i u osnovnim školama u opštini Kovačici. Sa početkom naredne školske godine u gimnaziji Mihajlo Pupin u Kovačici očekuje se oko 200 učenika.